Poddionica Klopče-Donja Gračanica je zbog konfiguracije i geomorfoloških osobina terena među najzahtjevnijim dijelovima trase autoputa A1. Kroz čitavu dionicu nas prate veoma loše geološke karakteristike terena od niza velikih klizišta, što znatno otežava naš projekat i samo izvođenje. Praktički je čitava trasa zbog tih teških uslova je u stvari na objektima, ne, znači ili su to mostovi, ili su to, znači vrlo malo je otvorene trase, što je baš karakteristika toga da su geološki uslovi, odnosno geotehnički uslovi jako složeni. Na dužini od oko 6 km grade se 2 vijadukta, 2 tunela sa 2 tunelske cijevi i most na rijeci Bosni. Na ovom gradilištu angažirano je oko 700 radnika, a ovih dana među njima su bili i studenti Mostarskog građevinskog fakulteta. Praksa i ono što mi učimo na fakultetu mora da se jedno s drugim poveže kako bi bilo nama jasno šta zapravo učimo i odnosno šta ćemo raditi sutra. U kompaniji Euroasfalt, koja predvodi konzorcij izvođača radova, uvjereni su da će uprkos složenim uvjetima ovaj posao završiti kako je planirano u novembru naredne godine. Sa pozicije operativaca komentiraju zastoj u izgradnji autoputa i aktualnu finansijsku neizvjesnost najznačajnijeg infrastrukturnog projekta u zemlji. Rješenje vide u novim akcizama. Ljudi koji su odgovorni za ovakve stvari u smislu tih ministarstava resornih trebali bi da daju prave, transparentne informacije šta to znači ta akciza na gorivo, šta to znači za izgradnju infrastrukture, odnosno koridora 5C, jer mi smo prisiljeni, ako nemamo posla kontinuiteta ovdje, da ne bismo ljude izgubili, da ne bismo opremu izgubili. Ako nema posla ovdje, idemo tendere vani. Građevinari tragom vlastitih iskustava procjenjuju da će za izgradnju preostalih 200 km autoputa zbog složenosti projekta i obima radova trebati još 10 godina i to pod uvjetom da se istovremeno radi na više lokacija.